Kada je riječ o zbrinjavanju djece bez roditeljskog staranja, najbolja opcija, pored usvojenja kao trajnog zbrinjavanja djeteta, jeste hraniteljstvo. Danko Rauš, socijalni radnik u Prijedorskom centru za socijalni rad, pojasnio je da hraniteljstvo djeci pruža daleko bliže iskustvo odrastanja u klasičnoj porodici, nego što je slučaj, na primjer, sa domskim smještajem. Tako da je to jedan od glavnih razloga zbog kojih se i mi opredjeljujemo, znači kad se pojavi dijete koje je, na primjer, bez roditeljskog staranja, ugroženo porodičnim prilikama, da se takvo dijete prvo zbrine u hraniteljsku porodicu, jer je to na kraju, da kažem, i humaniji neki oblik zbrinjavanja djece, gdje će opet djeca imati nekako veće šanse da uspiju u životu i uopšte da osjete taj nekakav život unutar porodice, da osjete tu toplinu doma i ostalih članova porodice. Najčešće ovaj prisan porodični odnos ostaje i nakon punoljetstva djeteta, te porodica i lice koje je u nju bilo smješteno postaju podrška jedni drugima u daljem životu. U Prijedoru je trenutno u 25 hraniteljskih porodica smješteno 32 lica i to je brojka koja je konstantna već duži niz godina, navodi Rauš. Trenutno taj broj i hraniteljskih porodica i lica koji su zbrinuti u hraniteljske porodice je približno isti odnos na neke prethodne godine. S tim da je Centar za socijalni rad u saradnji sa ostalim centrima u regionu pokrenuo tu neku regionalnu inicijativu da se radi na promociji hraniteljstva. Samim tim nekako očekujemo i u narednih godinu, 2 do 3 da se povećava i sam broj hraniteljskih porodica, jer zaista postoji potreba da se dosta djece i starijih lica zbrine u hraniteljske porodice. Onima koji se odluče da budu hranitelji sleduju i novčane naknade kojima se olakšava stvaranje što boljih uslova za odgoj i odrastanje primljenog djeteta. Prva naknada je naknada za rad hraniteljskih porodica, ona iznosi 25% od prosječne neto plate u Republici Srpskoj za prethodnu godinu i postoji naknada za izdržavanje, znači ne za rad hranitelja nego za izdržavanje tih korisnika u hraniteljskim porodicama i ona sad zavisi 60% od prosječne cijene smještaja u ustanove socijalne zaštite Republike Srpske. Ipak, motiv za hraniteljstvo bi iznad svega trebala da bude humanost, a nikako finansijska korist. Upravo tome i služi navedena inicijativa za promociju hraniteljstva, kako bi se stanovništvo bolje upoznalo sa ovom temom i kako bi u budućnosti još više djece bilo zbrinuto na ovaj način.